Optužnica za Ribnikar zaobilazi ključno pitanje. Susret Putina i Vučića bi veoma zabrinuo Zapad. Srbiju očekuju 4 važna događaja. Kurtijevi tajni fondovi za finansiranje terora. Zapad ne može da ugasi našu volju da Srpska postane država. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama dnevnih novina ovog ponedeljka. Njih prelistavamo i komentarišemo u društvu novinara i programskog direktora Demostata Zorana Panovića. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Hvala na pozivu. Da se osvrnemo malo na međunarodni položaj Srbije, na činjenicu da je danas počinje u Tirani Berlinski proces, da će predsjednik Srbije imati susret sa Putinom u okviru samita Pojas i put. Šta nam to govori? Pogotovo ovo drugo. Pa, pazite, sve naše sve aktivnosti Srbije, političke, diplomatske, su vezane sada za dve stvari. Moramo posmatrati s jedne strane kroz prizmu spoljne politike, znači pre svega rat u Ukrajini, koji definiše u dobroj meri naš politički život, i rat sada u Izraelu. A s druge strane, sve moramo posmatrati kroz prizmu izbora koji nam slede, i u tom smislu svi potezi su istovremeno i neka državna politika, ali istovremeno i deo jedne izborne kampanje, i za razliku od opozicije, vlast je već uveliko u toj kampanji i neke agende već postoje i oni ih već ispunjavaju. Da, susret sa ruskim predsjednikom je često bio deo predizborne kampanje, ako ne i uvek. Pa on je do Ukrajine, do rata u Ukrajini, on je bio ritual faktički. I predsjednik Vučić je dobar deo svoje, ajde ne kažemo, kulta ličnosti ili harizme, u dobroj meri gradio kao transmisiju harizme predsjednika ruskog Putina, koji u Srbiji ima veliki ugled, i treba reći da taj kult Putina u Srbiji počinje da se razvija i pre dolaska SNS-a na vlast, a sa Vučićem on dobija jedan novi zamajac. A kako objašnjate to da rat u Ukrajini i potpuno promjena geopolitičke situacije nije promijenila to? Dakle, mislite li da... Pa promijenila je, ali još više, Putin je još više jačao u Srbiji u javnom mnjenju, znači njegova popularnost je porasla u Srbiji. Pa da, koliko je, ako Aleksandar, da, dakle, s jedne strane očigledno da hoće da... S time što to da je Vučić mali Putin ne odgovara mnogo Vučiću, jer je Vučiću jako stao da ima i ugled, da ima neki poziciju na zapadu. Koliki nivo tolerancije se može očekivati od zapada ukoliko uzmemo u obzir ovo što sam malo pre rekao, što sam pročitala jedan od naslova. Dakle, u Evropskom parlamentu se govori o nivou sankcija, o nivou kazne koje će... Pa da, ali trebate isto za Evropski parlament da znate, neka se po inerciji zovu određeni poslanici koji obično kažu nešto u tom tonu, Srbiju treba kazniti, ali kad bi zvali neke druge poslanike, ne bi dobili takve odgovore. Na primjer, italijanske poslanike parlamentu, da zovnete bilo koga, ja sumnjam da bi neko rekao da treba uvesti sankcije Srbije. Ali ovdje je malo navika da se zove uvek određeni poslanici koji uvek kažu određenu stvar. I to je sada i stvar koga treba zvati. Znači, mislim, ako hoćete dobijete neku sliku. Znači, ali očigledno da postoje zamjerke iz Evrope velike na stanje demokratije u Srbiji. Ali ako postoje takvi prigovori, zar i to ne treba da nam bude simptomatično? Pa naravno da je simptomatično. To je sve simptomatično. Pa mi imamo hronične probleme sa demokratijom i hronične probleme sa izbornim procesom, i to ne da je simptomatično, to je naše hronično stanje. Da, e sada hajde da spominjemo i izbore. Juče smo imali prilike u Utisku nedelju da čujemo dva opoziciona lidera, Dragana Đilasa i Miloša Jovanovića. Ono što je rekao lider Stranke slobode i pravde, kaže, nije izvesna jedna kolona od onih stranaka koje stoje kao organizatori protesta Srbija protiv nasilja. Pa pazite, tu postoji sada jedna bitna stvar, je kako podeliti partiju u Srbiji. Znači, to je vrlo metodološki malo komplikovano, ali mi ih u Demostatu delimo na partije vlasti, njih je vrlo lako definisati. Znači, na partije desnice i partije centra i levo od centra. Znači, tu je u politici jako bitan taj proces, odnosno ono što dovodi do sinergije političkih aktera. Znači da kada se spoji više aktera, da dobijaju bolji rezultat. U vlasti postoji sinergija. Znači, sinergija SNS, SPS, PUPS, gde svaka partija daje veliki doprinos,
naprimjer, PUPS isto daje veliki doprinos toj koaliciji, jer na neki način Vučić kroz veliku podršku penzionerima ispunjava programska načela PUPS-a. E sada, kod ove desnice postoji problem što oni, ne problem, oni imaju dobru sinergiju ako bi izašli svi na izbore zajedno. Ove četiri bitne partije, Nova, DSS, Zavetnici, Dveri i Narodna stranka. Ali oni očigledno će to teško raditi. Sada cinici kažu, koji su malo upućeniji, oni bi možda izašli na izbore da im Vučić dozvoli da idu svi zajedno. Sada pitanje je koliko ko ima snage na desnici. Uvek kažem da li Vučić i dalje ima kontrolni paket akcija na desnici. Ta desnica kad bi izašla zajedno imala bi jako, jako dobar rezultat, pokazuju istraživanja. Ali i dalje ova opozicija evropska, ona ima možda 3-1 odnos snaga u odnosu na desnicu. S time što kod te opozicije isto postoji problem takozvani kolona i tu ja sam skeptičan da će oni izaći na jednoj listi, ali opet to je isto pitanje inkluzije, sinergije inkluzije. Vi imate, na primjer, i partije koje nisu parlamentarne, ne organizuju na taj način, nisu u parlamentu, ali su, na primjer, bitne. Na primjer, partija Zdravka Ponoša, popularno Srce, kako se tako popularno kaže, jel da, ona nije u parlamentu, ali je bitna. Imate partije, na primjer, imate, mi smo radili neke analize programa, na primjer, Nova stranka gospodina Vladimira Kovačevića, koji je predsjednik, ima možda jedan od najboljih slogana, to je da se struka pita, to je, na primjer, industrijalac u politici koji zaista nudi ekonomska rešenja, ali treba sve te partije uključiti u taj jedan zajednički nastup. E sad, ono što je tu teško, to je da će biti jedna lista, što mislim da je za opoziciju i bitno i nebitno, jer moramo biti realni. Pazite, postoji jedna načelna priča o kojoj svi govore u opoziciji, a to je težnja ka nekoj nultoj tački promjeni režima i da Srbija onda kreće u neku novu svetlu budućnost, ali ispod tih velikih ambicioznih ciljeva svi imaju svoje partikularne interese. Znači, mnogi žele samo jedno da se pozicioniraju u parlamentu, da imaju poslanike, da i mnogi interno zovu ove izbore tranzicionim iz opozicije. Tako da treba... U kom smislu tranzicionim? Ka čemu? Pa tranzicionim da se mi što bolje prođemo, da imamo poslanike, naše poslaničku grupu, da imamo finansiranje iz budžeta, pa ćemo vidjeti promjenu sistema neki drugi put, razumete? Znači, ne gaje iluziju da bi mogli da promjene? Ne gaje, ali ima naravno i oni koji gaje iluziju. Ili ne iluziju, nego imaju realan program. A kao što i sa strane vlasti i u vlasti, imaju svi, mnogi imaju rezervne planove, samo što danas vlast deluje još toliko nekome jako da te svoje rezervne planove ne izbacuju prvi plan. Ali kad bi došlo do dramatičnije erozije vlasti i tu bi se pojavili mnogi konkurenti za neke druge političke aranžmane. Da, jedan argument koji smo upravo imali prilike da čujemo sinoć je taj da ne treba glasače ovih opozicionih stranaka posmatrati na isti način kao glasače naprednjaka, te da njih možda neke neprirodne i ideološki neprihvatljive i nespojive kolone mogu u stvari da odgurnu od glasanja. Da tu treba biti pažljivi, da je to jedan od razloga. Jel može to da bude? Jer često se pripisuje ne može jedna kolona zato što oni ne mogu da se usaglase. U opoziciji možda, u opoziciji ima, možda su birači opozicije, to istraživanje pokazuju u jednom delu opozicije u veće, manje autoritarne glasači, tradicionalni SNS-a i SPS-a, razumete? To je jedan od mogućih odgovora što je to tako. I ja razumem da u prevodu ne mogu da kažu svojim glasačima glasajte za nas. Da, mnogim, većina, ali to znači da nije lako spojiti sada, na primjer, Zeleno-levi front i Zavetnike u jednu organsku celinu, znači takve dve organizacije da imaju sinergiju. Ali zaista ne postoji razlog da u ovoj građanskoj, evropskoj opoziciji postoji previše kolona. Jer tu zaista ja ne vidim šta sad toliko razdvaja neke od njih. Znači to je, jer mi dalje ovdje imamo, ono, opozicija je dobila neku snagu na onim protestima kada su krenuli Srbija protiv nasilja i pokazalo se i to neko
anti-vučićevsko raspoloženje, ali u bilansima tih protesta opozicije opet izlazi više razjedinjena nego što je ušla u njih. Dakle, to bi mogao da bude argument ukoliko bi se govorilo o jednoj koloni, a ukoliko govorimo o ove dve, uslovno rečeno, proevropskoj i desnoj, nema opravdanja i ne može to da se iskoristi kao argument. Ove četiri partije desnice, tu ne vidim neki jasan razlog zašto bi bile odvojeno kada imaju šansu da prođu dobro. Kao što ne vidim zašto bi proevropska opozicija išla razdvojeno kad može da uzme bolji rezultat i da zajedno. Mislim, to je problem je sinergije između desnice i proevropske opozicije. Jer pogledajte Poljsku. Evo, juče smo imali izbore u Poljskoj. Ne znam da li neko analizira to. Ali, dobro, naravno, partija Kaczyńskog, Pravo i Pravda je pojedinačno prošla najbolje. Ali, faktički, ova koalicija Donalda Tuska može da napravi vladu. Ali ko je u toj koaliciji? Imamo tu građansku koaliciju, građansku opciju, imamo levicu i imamo, pazite što imamo hrišćanske demokrate. Ali hrišćanski demokrati, to po samoj svojoj definiciji, to je desnica na neki način, građanska demokratska desnica. Mi nemamo takvu desnicu u Srbiji, razumete? U celoj ovoj građanskoj opoziciji proevropskoj nemamo neku, da kažemo, desnu partiju, a tek nemamo... Nešto što je bila Narodna stranka u tom bloku. Znači, nemamo takvu partiju i problem je što Narodna stranka je jedna od retkih entiteta opoziciji koja je zaličila na partiju, znači neka struktura, odbori, i ta stranka je prvo se rasturila, znači dva njena bitna čoveka su napravila opet svoje organizacije, što je opet dodatno fragmentisalo opoziciju, a s druge strane ovo što je ostalo Narodne stranke na čelu sa gospodinom Vukom Jeremićem, to odlazi u, da kažemo, jednu jaču desnu poziciju gde će sad oni morati da se dokazuju stalno pred Dverima Verovatno će morati da se dokazuju i pred nekim delom svog glasačkog tela. Koji procenat, ili može ta procena da se napravi, koji procenat glasača Narodne stranke ne može da prihvati tu Narodnu stranku sa Dverima, Zavetnicima i Novim DSS? Pa mislim da to nije neki sad problem. Ili ko je otišao, on je otišao. Mislim, tako da tu nema... Ovi koji su ostali s Vukom Jeremićem vjerovatno podržavaju onaj osnovni uslov, a to je gde cela ova desnica ima vjerovatno konsenzus, a to je da treba odbaciti takozvani francusko-nemački plan za Kosovo i tu nema neke dileme. Ali nemojte zaboraviti, to je opet svraća na Poljsku. Izlaznost u Poljsku je skoro 73%. Znači, mnogo je tu faktora bitnih. Znači, velika izlaznost je jako bitna. Znači, u Poljsku je to najveća izlaznost od pada Berlinskog zida. Šta ih je nateralo? Pa zato što je poljsko društvo, verovatno mnogi to ne prate ovdje, ali jako podeljeno društvo. Znači, imate jake podele po svim segmentima društva. Drugo, Poljska je postala sa ratom u Ukrajini suštinski bitna država. Poljska ima jednu isto poziciju da je ova vlada malo preskakala Brisel, već je isto pravila direktne aranžmane sa Vašingtonom. Tako da su ti izbori interesantni jer pokazuju da je potrebno da se spoji nekoliko faktora. To je da opozicija ima dobru sinergiju, da ima dobra izlaznost, ali s time što uvek moramo znati da ipak Poljska je članica Evropske unije i NATO u sve anomalije u toj poziciji. I ona ipak, te zemlje gde, da kažemo, imaju neke deficite demokratije, one nemaju izbornu patologiju kakvu ima Srbija. Znači, mi ipak imamo ozbiljnu izbornu patologiju i tu... Kad govorimo o izbornoj patologiji, jeste saglasni s izjavom premijerke Ane Brnabić iz Srbije ispunila čak 79% preporuka OEBS-a za izbore? Pa dobro, pa ste vi kad pogledate, Ana Brnabić je našla neku svoju metodologiju, 23 od 29, ne znam, nekih uslova, ali jedno je kad se nešto formalno ispunjava, drugo je šta je suština. Mislim, jedna nacionalna frekvencija opozicije bi značila više nego svi ti uslovi koje je ispunila vlada Srbije. I drugo, svi ti uslovi ne znače, ja se opet vraćam na to, ako opozicija ne može da obezbedi 1600
da obezbedi 16.000 primjer kontrolora na izbornim mestima, ali koji imaju ozbiljan stepen lojalnosti partijama koje i listama čije glasove štite. Mislite da je to na terenu problematično? Pa problematično je, to su sve naše opozicione partije su projektovane na cenzus od 3% i mnoge od njih imaju jednu vrstu iluzije organizacije i infrastrukture. Znači, ali to ne treba ni kriviti samo ove partije, jer danas sama činjenica da se neko bavi opozicionim radom u Srbiji danas je za jednu vrstu respekta, razumete? Ali postoji nešto drugo, a to je da u ovom društvu, to je osnovni problem, ne postoji veliko interesovanje ljudi da se bave politikom u smislu da se učlanjavaju stranke, da se aktivno bave opozicionim radom. I to, naravno, smanjuje broj članova partija, a istovremeno smanjuje broj ljudi koji mogu da kontrolišu izbore. Znači, jedno je načelno biti protiv vlasti, ali kad treba to uraditi na nekom konkretnom operativnom nivou, onda ne postoji veliko interesovanje u Srbiji za tako. I onda se stalno govori o nekim partijama, o da li će dobro proći, ali uvek treba se pitati ko stoji u tim partijama, ko će deliti izborni materijal, ko će agitovati, ko će čuvati izborne kutije, i to je suštinski problem Srbije. Znači, zato Srpska napredna stranka ima tu snagu. Ovde se ljudi učlanjavaju u partije vlasti i SNS je organizovana kao kapilarna partija. Ima organizaciju maltene svuda i sve te partije vlasti su jake, razumete? I SPS ima odbore maltene svuda, PUPS ima maltene svuda odbore, i tu nije lako parirati na terenu takvoj organizaciji. Ja bi mudro bilo na tom nivou ujedinjenje, bez obzira ako idu u dve kolone, da u stvari na nivou kontrolora u svakom biračkom odboru da u stvari imaju zajedničke ljude. Lojalne i ona. Pa jeste, ali nije lako naći toliko ljudi, razumete? Jer svaki, što više imaš listi, treba ti više kontrolora, razumete? Treba naći taj broj ljudi, razumete, ali koji su rezistentni na određene ponude vlasti, razumete, jer pazite, Vučić je jako iskusan u izborima, to je jedna apsolutno razvijena metodologija, znači to je jedan složen proces, i onda se nekada, pazite, vi imate na nivou Srbije, možda u Beogradu, a to su pokazali prošli aprilski izbori, opozicija ima većinu. Kao što neka istraživanja naša pokazuju da vlast ima većinu u ostatku Srbije. Ali to je prosto pitanje za i protiv Vučića, za i protiv. Ali to mora da se prevede u neki politički proces, da se ti glasovi artikulišu, da ih neko sačuva, da ih sakupi i da napravi jedan sinergetski efekat. To je onda već je mnogo teži posao. Da. Ono što je također sinoć rečeno, a interesantna je teza koju je iznao Dejan Bursać, kaže to gledanje s visoka na glasača SNS-a mora da prestane. Je li to jedna od falinki, mana opozicije? To jeste jedno stalno ponižavanje glasača SNS-a, kao da su glasači SNS-a neka tako masa koja nema blage veze ni o čemu. Ja i dalje tvrdim, uprkos velikoj medijskoj manipulaciji i apsolutnoj dominaciji vlasti u medijima, dobar deo, većinski deo glasača ove vlasti glasa vrlo racionalno za Srpsku naprednu stranku, znači i za njene koalicione partnere. I to je glasanje iz klasičnog interesa, i mnogi ima ljudi koji su, to se zove dubinski aspiranti u partiji, koji nisu zadovoljni partijom ili ali koji jednostavno ne vide pouzdanu alternativu u opoziciji, jer opozicija često plaši glasače SNS-a i funkcionere lustracijom 6. oktobrom, i to odbija potencijalne preletače i potencijalne konvertite da jednog dana pređu partije koje su sada opozicija. A koji stav bi mogao da bude adekvatniji? Pa znači, ako ponudi Vučić, na primjer, parizer, onda opozicija ne pljuje to, nego kaže da, mi ćemo dati svinjski but, razumete, mi ćemo dati bolje plate, to je možda malo shvatio Dragan Đilas, da ćemo bolje plate i u zdravstvu i u prosveti, mi ćemo nastaviti da gradimo infrastrukturu, znači,
malo, a više da se vlast kritikuje na nivou, na primjer, korupcije, na nivou kriminala, raznih stvari, a ne na nivou sada, ne znam, nekih stvari koje su za mnoge birače malo apstraktne, a to je institucije, oteta država i te neke floskule koje opozicija često voli da koristi. Vidjet ćemo. Da, također se govori o tome, još uvijek ne znamo da će biti tih izbora 17. decembra. Pa da, ali pazite, za te izbore vreme isto ističe. Znači, postoje neki rokovi koji se moraju ispuniti. Ja mislim da je 2. novembar je možda, ne možda, on je zadnji datum da bi se neke proceduralne stvari ispunile. I ovo će biti, ako budu 17. decembra, neobični izbor, jer Vučić je pokazao da nije politički sujeveran. Znači, oni su uvek imali izbore od 2012. su pobedili proleće i uvek su bili prolećni ili ranoletni izbori. Sad prvi put idu u jedno novo iskustvo, to su zimski izbori i verovatno će probati, ako budu 17. da sa raznim kampanjama od prljave kampanje satanizacije do realnih nekih projekata koje ostvaruju, kao što je, ne znam, otvaranje autoputeva ili podrška penzionerima, da će onda Vučić probati da napravi jedan blitzkrieg izbornih, da pobedi ono što nikada nije uradio, a to je da pobedi u zimskim izborima. Ovi bili na neki način, pa maltene nikoljanski izbori. I to je prvi put poslije 1992. godine da bi imali izbore baš u tom. Uoči Svetog Nikola. Da, ranije smo imali baš na Svetog Nikola, mislim, 92. E sada s time što pozicija možda se uzda u tu neku simboliku tih simboličnih pobjeda opozicije, to je 96. na lokalnim izborima, i onda je naravno i ovi izbori od septembra i 5. oktobar su bili u nekom malo jesenjem periodu, ali to je sada više stvar neke simbolike i moguće. E, a koliko je ovo stvar sada i procena? Znam da kažem, ta fama isto da li su izbori razdvojeni ili nisu. To je isto jedna mistifikacija, razumete. Ako je opozicija organizovana, ona može da dobro prođe i na izborima koji su spojeni. I evo vam primjer, 96. opozicija je izgubila savezne izbore. Tada je bila još savezna država, ova sa Crnom Gorom i Miloševićem provizorijum, ali je dobila suštinski bitne gradove u Srbiji, ali opet bitno je taj postizborni posetok, razumete, to je, mi imamo baš to iskustvo iz Beograda posle 96. i 97. Znači, i prošli izbori su pokazali, na primjer, koliko je Vučić ima kontrolu nad nekim partijama i Đilas je upozoravao, na primjer, da Vučić ima kontrolu, ima svoje spavače u nekim partijama desnice, a poslije njemu dogodilo Đilasu da je od najbitnijih ljudi njegove partije, gospodin Bulatović, pređe na drugu stranu. Znači, da, i još samo za kraj, kako da razumemo ipak odluku Vučića da budu ti decembarski izbori, ukoliko uzmemo u obzir sve krize koje su ga snašle? Pa krize su ga snašle, ali istovremeno opozicija nije izgubila onaj tempo koji je imala i možda je sad njegova procjena da je to sada pravi tajming. Znači, mislim da onaj tonus koji je postojao, mislim da sada je malo je izgubljen. Da li se može povratiti? Da li je izgubljen ili se samo uspavao? Pa pazite, on se uspavao. Jer sada, na primjer, protesti su neuporedivo manje brojni. Ali nisu oni ljudi koji su bili na protestima, a sada ne dolaze na proteste, nisu oni sad odjednom postali zadovoljni ili sad podržavaju Vučića. Ne, oni su samo opet pasivizirali, opet imaju možda jednu vrstu rezignacije, ali jedna vrsta motivacionog poteza opoziciji bi doprinjela ponovo aktiviranju njihove energije. To se ne može postići drugačije nego pravljenjem neke sinergetske zajedničke strategije za nastup na izborima, gde bi birači opozicije bili motivisani da izađu na te izbore i da glasaju masovnije za partije
za partije i za opciju koja je pre svega opcija protiv ove vlasti. Hvala vam mnogo za ono što ste ovoga jutra govorili. Hvala za Probudi se. Zoran Panović je bio moj sagovornik.